I dalje kontradiktorne izjave na relaciji Beograd-Sarajevo u slučaju Ganić. Srbija čeka odgovor Interpola na zahtjev o ekstradiciji. Dobroveče. I danas kontradiktorne izjave na relaciji Beograd-Sarajevo u vezi sa slučajem hapšenja ili zadržavanja ratnog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejupa Ganića na aerodromu u Londonu. Jedno je ipak jasno. Ganić se danas nije, kako su sarajevski mediji najavili, vratio u Bosnu i Hercegovinu. Iako od političkog vrha iz Sarajeva i dalje pljušte negiranja da je Ganić u petak bio zadržan na aerodromu Heathrowu od strane engleskih bezbjednosnih struktura, telefonske linije na relaciji Sarajevo-London su usijane, a ni glavni akter priče nije se danas, kako je pojedinim medijima navodno lično najavio, vratio u Sarajevo. Naš kabinet je od petka u stalnom kontaktu sa profesorom Ganićem. On je ili u svom hotelu ili obavlja aktivnosti zbog kojih je otišao u London. U Tužilaštvu za ratne zločine Srbije nisu iznenađeni ovakvim razvojem situacije. Neće on doći u Sarajevo sve dok mi njima ne prosledimo dokaz. A oni će sad, ako prihvate naš zahtjev za ekstradiciju, onda će oni nama uzvratno tražiti dokaz. A budu li zatraženi dokazi o zločinu nad pripadnicima Jugoslovenske narodne armije počinjenom u maju 1992. godine u Dobrovoljačkoj ulici, koji terete Ganića, spremni su za transport do Londona, kaže tužilac Petrović. Rok od 24 časa za odgovor na zahtjev za ekstradiciju Ganića, koji je uputila srpska ministrica pravde Snežana Malović, računa se od momenta prijema zahtjeva u Londonu, a ne slanja iz Beograda, pojašnjava Petrović. Oni računaju početak dana prijema kada njihovi nadležni organi rade. U Sarajevu ponovo osuda, kako kažu, neistina iz Beograda, tvrde da će se Ganić vratiti u Sarajevo kad on bude želio. Profesor Ganić ima aktivnosti vezano za svoj univerzitet u Londonu i ne znam tačno kada se vraća. Kontradiktorne tvrdnje i o postojanju Interpolovih potjernica za 19 lica, među njima i Ganića, u slučaju Dobrovoljačka. U Sarajevu tvrde da su potjernice ukinute, a u Beogradu da je na Generalnoj skupštini Interpola u Singapuru ukinuta privremena mjera o obustavi tih potjernica, te da je Ganić upravo po tom osnovu zadržan, kako je danas ponovio srpski ministar policije Ivica Dačić. Znači, tražili smo informaciju o njegovom pravnom statusu kako bismo znali koje korake dalje preduzimati. Znači, apsolutno je istinito ono što smo rekli pre neki dan, da je on zaista zadržan, da je kasnije pušten i da je to zadržan na osnovu poternice koje je MUP Srbije izdao na osnovu naših sudskih naloga. Ukoliko se ostvari zahtjev za ekstradiciju i Ganić bude izručen Srbiji, suđenje za ratni zločin koji je prema optužnici počinio, bit će testi za sporazum o ustupanju predmeta. Mislim da će se brzo pokazati rezultati tog sporazuma. Čizmović cijeni da će, kako kaže, lokalna politika pokušati da zaštiti Ganića. Podsjećamo, u Sarajevu je prošle godine formiran svojevrsni koordinacioni tim za odbranu lica iz civilnog i vojnog vrha BiH u ratnom periodu, protiv kojih je Beogradsko tužilaštvo podiglo optužnice za ratni zločin. U tom timu su bošnjački i hrvatski zvaničnici koji obavljaju visoke funkcije u institucijama BiH.